Nakon toga imamo učenje Kur'ana za vrijeme menstruacije. Za vrijeme menstrualnog ciklusa žene. I islamski učenjaci u vezi s tim imaju različita mišljenja. Govorimo znači o učenju Kur'ana na pamet kada se žena nalazi u menstrualnom ciklusu. Znači ne govorimo o dodirivanju mushafa u tom stanju, o tome ćemo posebno govoriti inšallah. Sada govorimo znači o tome da žena ponavlja, naučila je žena jednu suru, jedan džuz manje ili više iz Kur'ana, neke odlomke, želi da to ponovi, da ne zaboravi u tih 7 ili 8 dana dok traje ciklus. Da li joj je dozvoljeno da uči iz pamćenja na pamet ono što je naučila u vrijeme dok je u menstrualnom ciklusu? Islamski učenjaci u vezi s tim pitanjem imaju različite stavove. Nemaju jedinstven stav. Većina učenjaka zabranjuje ženi da uči Kur'an u tom stanju, dok se nalazi u stanju hajza. Zabranjuju. Dobro. Ima li većina učenjaka dokaz za to? Naravno da imaju. Naši učenjaci nisu pričali osim s dokazom. Ne mora znaš da je svaki dokaz prihvatljiv, međutim dokaz postoji. Nemoguće je da naša ulema govori bez dokaza. To mogu biti nekad iznimka da neko progovori nešto, fetvu nekako izda i tako dalje, zašto ne postoji validan dokaz i slično tome. Međutim, osnova je da učenjaci pričaju, kaže uzvišeni Allah, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kažu ashabi, kažu prve generacije. Da se znači pozivaju na dokaz. A taj dokaz može ponekad biti jači, može biti slabiji, može biti prihvatljiv, može biti neprihvatljiv, ovisno o slamom, jeli, o samom dokazu. Većina islamskih učenjaka ima hadis Abdullaha ibn Omara radijallahu anhuma u kome kaže da je poslanik islama Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: žena u vrijeme hajza i džunup. Žena u vrijeme, znači hajza i džunup, bio muškarac ili žena, neće učiti ništa iz Kur'ana. Neće učiti ništa iz Kur'ana. I ovaj hadis je zabilježen, znači u poznatim hadijskim zbirkama, međutim, veliki broj islamskih učenjaka je prigovorio ovom hadisu. Veliki broj islamskih učenjaka je prigovorio ovom hadisu, nisu ga prihvatili, iako je hadis zabilježen, kod imama Tirmizije i zabilježenje kod Ibn Mađe i Darekutnija i drugih, međutim, odbacili su ovo predanje. Između učenjaka koji su odbacili ovo predanje su imam Ahmed, imam Tirmizi, Ebu Hatim al-Razi, al-Bejheqi, prije njih imam Buharija, Ibn Arabi al-Maliki, al-Nawawi, al-Zahbi i brojni drugi su odbacili, znači, ovaj hadis. Nisu ga prihvatili. Nisu, znači, prihvatili ovo predanje, već ga smatraju slabim. Čak Šejhul Islam Ibn Tejmije i Ibn Kajim, njegov učenik, tvrde da je ovaj hadis slab po jednoglasnom mišljenju hadijskih stručnjaka. A Ibn Hađer kaže svi pute ovoga hadisa i sve verzije njegove slabe. Znači, radi se o slabom hadisu. Ako ovi velikani iz ummeta Muhammeda s.a.v. potvrde, znači da je hadis slab, teško bi bilo prihvatiti taj hadis. Jer su mu najveći hadijski stručnjaci, jeli, prigovorili. Imamo do duše i drugi hadis, a to je hadis Džabira ibn Abdillaha, koga bilježi imam Darekutni u svome sunenu, u kome stoji, kaže, žena za vrijeme hajza i nifasa neće učiti ništa iz Kur'ana. Za vrijeme hajza i nifasa neće učiti ništa iz Kur'ana. U lancu prenosilaca ovog hadisa ima izvjesni Muhammed ibn Fadl el-Abdi. A njegove hadise su najveći hadijski eksperti proglasili ništavnim. A ima čak i onih učenjaka koji ga smatraju lažovom. Da prenosi apokrifne hadise, da izmišljao hadise na poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Pa je, znači, ovaj prenosioc je nepouzdan, krajnje nepouzdan, a njegovi hadisi su ništavni i ne mogu se, znači, nikako, ne mogu se nikako prihvatiti. Imam Ibn Ređeb el-Hambeli kaže, govoreći u vezi sa zabranom učenja Kur'ana u stanju hajza i džunuploka, kaže, imaju o tome, navode se neki hadisi koji imaju slabe lance prenosilaca. Znači, ti hadisi nisu potvrđeni od poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Tako da su, znači, ta predanja koja govore o zabrani učenja
Kur'ana u vrijeme ciklusa i kada je osoba džunup, svakako do čega ćemo doći, ona nisu ispravna. Nisu znači ispravna, pa bi ženi bilo dozvoljeno po ispravnijem mišljenju kod islamskih učenjaka da uči na pamet ono što pamti iz Kur'ana, iako bila u mjesečnom ciklusu. Dozvoljeno je znači da u tom stanju uči to što pamti iz Kur'ana i u tome nema nikakve inša Allahu Teala smetnje. Kaže šejhul Islam Ibn Tejmije, kaže ne postoji u vezi sa zabranom učenja Kur'ana dok se žena nalazi u ciklusu, a ništa znači što bi moglo se uzeti kao validan dokaz. Dok kaže riječ poslanika, sasvim da žena u vrijeme hajza i džunup da ne uče ništa iz Kur'ana, kaže, to je, kaže, slab hadis po jednoglasnom mišljenju islamskih učenjaka. I u vrijeme poslanika, sasvim, žene su, kako kaže šejhul Islam, žene su, naravno, imale tako ciklus, to je ono što je uzvišen Allah propisao čerkama Ademovim, kako je rekao poslanik, sasvim, i to se često ponavlja. To nije situacija koja se dešava jedan put godišnje ili jedan put u životu i slično tome. To se ponavlja, znači učestalo, i da nam nije od poslanika sasvim prenešeno da je on to zabranio i da je pojasnio ženama svoga ummeta da je to zabranjeno, to je teško za pretpostaviti. Niti svojim suprugama, niti je rekao to ikada Ajši, niti je to rekao ikada Hafsi, niti je rekao ikada Saudi, niti je rekao da Umu Selemi. Nikome od njih nije nikada od njih kazao, znači da ne smije učiti Kur'an dok se nalazi u svome ciklusu. Tako da po ispravnije mišljenje, znači kod islamskih učenjaka, dozvoljeno je ženi i teško je, jako teško kazati da je to zabranjeno da se uči na pamet. Iako kažemo, imamo veliki broj učenjaka koji su kazali, čak većina njih kažu da je zabranjeno. Međutim, gledajući na argumente i dokaze, to bi bilo teško kazati. Ali, po svemu sudeći, da je većina učenjaka pozvala se na ovaj i možda na neke druge hadise, pa da su ih pojačali, pa da su nosom njih kazali, iako je ispravnije, a Allah uzvišeni najbolje zna, ispravnije da je ženi dozvoljeno da ponavlja Kur'an, znači na pamet, iako se nalazila u mjesečnom ciklusu. Iako se nalazila u mjesečnom ciklusu. Došlo je od Džabira, radijallahu ta'ala anhu, da je rekao da žena neće, u pitanje o ženi, da li će učiti Kur'an dok se nalazi u hajzu ili nifasu, rekao je neće. Tačno, to je došlo od Džabira. To je došlo od Džabira, ta zabrana. A imamo, znači, učenjake koji to dozvoljavaju. Koji su to učenjaci? Koja je to skupina učenjaka koja je dozvolila učenje Kur'ana u situaciji ili ponavljanje Kur'ana na pamet kada se žena nalazi u ciklusu? To se prvo prenosi od imama Malika i Ahmeda po jednoj verziji. Imamo jednu verziju od njih. I to se prenosi od Muhammeda ibn Meslame, Hakema ibn Tejbe, El Muhelleba. I to se prenosi od imama Taberija, od imama Buharije, od ibn Munzira, od ibn Hazma, od Dauda ibn Alija, Zahirija, ibn Tejmije, ibn Kajima, Ševkjanija, i to se odabrala skupina savremenih učenjaka. Se odabrala, znači, ovo mišljenje, među njima je stalni kolegi, šejh ibn Baz i drugi učenjaci koji kažu da je dozvoljeno, znači da žena uči da ponavlja Kur'an, iako se nalazila u mjesečnom ciklusu. Neki su dozvolili to ako se radi o učenici da treba ponavljati za ispit pa da mora držati mushaf i tako dalje. Iako ima zamjena za sve to danas u naše vrijeme, govorit ćemo o tome posebno, inšallah. Međutim, nekada davno je bio mushaf. Može uzeti mushaf i čitati iz mushafa. Nije bilo drugog izbora. Pa kaže, ako se žena priprema za ispit ili je profesorica mora da prati ili ne znam, žena se boji da će zaboraviti, lahko zaboravlja zapamćeno, kaže, u tom slučaju bi bilo prečeha da joj se dozvoli da uzima mushaf. I oprostite, u tom slučaju bi bilo preče da žena ponavlja na pamet ono što je zapamtila. Ovdje znači ne govorimo o uzimanju mushafa, o tom propisu, o tome ćemo govoriti kasnije, uzimanje mushafa, znači bez abdesta i u stanju ciklusa. Ovdje govorimo sada o ponavljanju Kur'ana na pamet ženi koja se nalazi u mjesečnom ciklusu. Pa su neki učenjaci znači napravili razliku između učenice i profesorice i one koja žene koja će to lahko
koja će lahko zaboraviti ono što je naučila, pa kažu ona može na pamet ponavljati, a u protivnom kažu preče je da to ne čini, većina kažu neće nikako učiti, a spomenulo smo skupinu učenjaka koji kažu da može ponavljati, znači ono što je naučila i da u tome nema nikakve smetnje i to je ispravno mišljenje, inša Allahu Teala. I to je stav učenjaka, skupine učenjaka hadijske škole. Znači, zastupaju to mišljenje da je ženi znači dozvoljeno da ponavlja na pamet u stanju hajza, da ponavlja Kur'an, znači koji je naučila, ili dio Kur'ana koji je naučila, da ponavlja ga znači na pamet u stanju hajza. Što se tiče same zabrane, mi imamo zabranu od nekih ashaba, tačno, to je došlo. Međutim, da bi kazali da je ženi zabranjeno da uči Kur'an u stanju hajza, da uči Kur'an na pamet, jeli, morali bi imati nešto jače argumente. Morali bi imati nešto potvrđeno od poslanika, osim bar hasen hadis, bar dva slaba hadisa koji prihvataju međusobno pojačavanje. A hadis, prethodni hadisi koje smo spomenuli u vezi s učenjem, ne prihvataju to nikako. Ni hadis Ibn Omara ne može se pojačati, znači, s drugim hadisom, zato što u njegovom lancu ima, jeli, kako smo kazali, Muhammed ibn Fadl al-Abdi, a on je ništavan i lažan prenosioc. Tako da ne može se hadis pojačati. Nemamo ga na osnovu čega pojačati i ne prihvataju, znači, ti hadis koji su došli, ne prihvataju, jeli, pojačavanje. Što se tiče učenja Kur'ana u stanju džunupluka, u stanju nifasa, to je propis toga isti kao i u stanju hajza. Znači, nema razilaženja među islamskim učenjacima da je pitanja, znači da su pitanja, uglavnom da su pitanja hajza i nifasa i ti propisi, znači da imaju ovaj isti propis. Pa ovdje, znači, žena znači kojoj je dozvoljeno, ili žena, budući da je dozvoljeno, da ponavlja Kur'an koji je naučila na pamet u stanju hajza, isto tako dozvoljeno je to isto i ženi u stanju nifasa. Možda bi joj čak to bilo i preče dozvoliti, zato što stanje nifasa znači, može potrajati do 40 dana, pa je u tom slučaju znači velika mogućnost da žena može lahko zaboraviti dosta toga što je naučila iz Kur'ana. Nakon toga imamo pitanje učenje Kur'ana u stanju džunupluka. Učenje Kur'ana u stanju džunupluka. Opet govorimo o učenju Kur'ana iz pamćenja. Znači osobi koja je džunup. Većina islamskih učenjaka smatra da je osobi koja je džunup zabranjeno da uči Kur'an na pamet. Ono što je naučila ta osoba, znači ne može ponavljati u stanju džunupluka. I ovo je stav osnivača četiri pravne škole i njihovi sljedbenika u globalu. Imam Tirmizi, nakon što je spomenuo hadis za žena, neće učiti dok je u hajzu Kur'an i džunup isto tako, kaže ovo je stav većine islamskih učenjaka iz reda, iz generacije ashaba i tabina i kaže zastupuju ga Sufjane Seuri, Ibn Mubarek i Šafija, Isak, Imam Ahmed i drugi učenjaci. I većina pravnika svoj stav da je džunupu zabranjeno učenje Kur'ana na pamet, izgovaranje, znači Kur'ana je zabranjeno, oni svoj stav temelje na prethodno spomenutom hadisu, o kome smo već govorili. Znači da žena ne može u stanju hajza niti džunup da mogu učiti nešto iz Kur'ana. Međutim, isto tako smo spomenuli da su veliki hadijski autoriteti odbacili taj hadis, a da su čak dva velika učenjaka, Ibn Tejmi i Ibn Kajim, spomenuli jednoglasan stav islamskih učenjaka, znači u vezi slabosti tog hadisa. Tako da ne može se, znači, tim hadisom, ne može se po ispravnijem mišljenju dokazivati, jer je hadis potpuno slab. Zabilježili su imam Tirmizi i također imam Ebu Davud, od Alije ibn Abi Taliba radijallahu anhu, da je rekao, Allahov poslanik, sallallahu alaihi wasallam, bi, kaže, učio Kur'an nakon obavljene prirodne potrebe. I jeo bi s nama meso. I kaže, od učenja Kur'ana ga nije spriječavalo ništa do džunupluk. Ovaj hadis ukazuje da poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije, prvo, hadis je daif kod većine islamskih učenjaka. Kod većine islamskih učenjaka ovaj hadis je daif. A
I on ukazuje da poslanik s.a.v. nije učio Kur'an u stanju džunupluka. Da nije učio Kur'an u stanju džunupluka. Na to hadis ukazuje, to definitivno. Međutim, da li ovaj hadis može poslužiti kao dokaz u vezi sa zabranom učenja Kur'ana osobi koja je džunup? Da li njime možemo dokazati da je zabranjeno iz pamćenja ponavljati ono što osoba pamti? To je diskutabilno. Ibn Munzir, veliki hadijski stručnjak, veliki učenjak, kaže kada bi ovaj hadis i bio vjerodostojan, pod pretpostavkom da je vjerodostojan, kaže, on opet kaže ne bi ukazivao na zabranu učenja Kur'ana. Jer kaže poslanik s.a.v. nije zabranio učenja Kur'ana osobi koja je džunup. Pa da bi ga i mi smatrali zabranjenim. Nije zabranio, jednostavno nije učio. Poslanik s.a.v. u tom slučaju izbjegava učenje Kur'ana. To je postupak poslanika s.a.v. Ali nije došla, znači, zabrana koju je poslanik s.a.v. izrekao u vezi s tim pitanjem. Da je poslanik s.a.v. rekao i džunup, jer u hadisu koji se može prihvatiti, i džunup ne uči ili ne treba ili ne smije da uči nešto iz Kur'ana i slično tome, to bi bilo nešto drugo. Tako da se ovim hadisom, kao kaže isto imam Ibn Huzejme, ne može dokazivati da zabrana učenja, znači Kur'ana u vrijeme džunupluka. Jer u hadisu nema zabrane, jeli koji je poslanik s.a.v. izgovorio, koji je poslanik s.a.v. kazao, koji je izrekao. Imam Ibn Hazm kaže da ovaj hadis ne može poslužiti kao dokaz, jer, kaže poslanik s.a.v. nije izrekao takvu zabranu. Pa je, znači ovaj hadis ponekad može biti čak i ispravan. Može biti kod Buhari i kod muslima. I njegova ispravnost nije upitna, ali je upitno dokazivanje tim hadisom. Da li hadis može poslužiti kao dokaz za ono što želimo, znači, argumentirati tim predanjem. U tome je, znači, problem. Tako da ovdje bi se moglo samo kazati najviše na što bi hadis aludirao, kažemo, i kada bismo ga prihvatili, iako je kod većine, kod džumhura, ovaj hadis slab, moglo bi se dokazati da je bolje i preče ne učiti Kur'an kada je čovjek džunup. Da je to bolje i preče. Ali da je zabranjeno, to je upitno. To je upitno. Možda bi mogao neko imati pravo da kaže, mekruh je. Možda bi i to imalo svoje mjesto. Međutim, da se kaže haram, to je krajnje problematično. Znači, ne bi se moglo na osnovu toga što poslanik s.a.v. nije učio, da se kaže da je zabranjeno. Jer je poslanik s.a.v. njegova su djela najpotpunija i uvijek želio, znači, da njegova djela budu znači, jeli najpotpunija. Doduše, Omer ibn Khattab je prezirao učenje Kur'ana u ovaj osobi dok je u stanju džunupluka. Tako je došlo kod imama Abdurrezaka sa vjerodostojnim lancem prenosilaca od Abide Selmanija. Da je rekao, kaže, prezirao je Omer, znači učenje Kur'ana u tom stanju. Pa imamo u vezi s tim, imamo i predaje od Alije, ono isto koje je obilježio Abdurrezaka, koje je vjerodostojno da je Alija govorio, kaže, učite Kur'an osim ako ste džunup. A ako nekoga zadesi džunuplo, kaže, neka ne uči iz Kur'ana ni jedno jedino slovo. Imamo od ashaba ta predanja. Međutim, nemamo ništa potvrđeno od poslanika s.a.v. Da li su riječi ashaba dokaz? Jesu. Riječi ashaba imaju svoje mjesto kao dokaz i dokazivanje riječima ashaba. O tome su govorili učenjaci u islamske jurisprudencije. To nije upitno, iako to ima znači svoja pravila kada se može dokazivati, kada će biti dokaz, kada neće biti dokaz. U jednoj od situacija kada blijedi dokazivanje riječima ashaba jeste kada se ashabi raziđu. Kada se ashabi raziđu, tada blijedi dokazivanje riječima ashaba. Jer među njima samima postoji razilaženje. A mi ovdje imamo upravo to. Ibn Abbas nije vidio smetnje da osoba koja je džunup, da ponavlja, znači da uči Kur'an u tom stanju. I to je stav Ibn Musejba, i to je stav Ibn Džubeira, i Ikrime, i to je stav Dauda Ibn Alija, Ibn Munzira, i Šaukjanija, i brojni drugi učenjaka koji su smatrali da nema smetnje osobi koja je u tom stanju, znači da uči Kur'an. I to je stav skupine sljedbenika hadijske škole. Oni su smatrali, znači, da nema smetnje, znači osobi da uči mushaf,
da uči Kur'an, da uči Kur'an u stanju, znači, džunuploka, da ponavlja ono što je naučila jeli osoba na pamet. Tako da, osnova je, znači, da je to dozvoljeno. Osnova je da je učenje Kur'ana dozvoljeno u svim situacijama. To je osnova. A iz te osnove iz te osnove izuzimamo ono za što nam postoji vjerodostojan argument. Morali bi, znači, ovdje imati jak dokaz. Morali bi imati ovdje jak dokaz da iz te osnove izuzmemo ili dokaz koji u najmanju ruku ima prolaznu ocjenu, da bude hadis hasen li gajrihi, hasen zbog mnoštva puteva, ili zbog toga što se prenosi različitim putima, pa je pojačan. A u protivnom je problematično kazati da je to zabranjeno. Ibn Abbas je učio svoj uobičajeni wird dio iz Kur'ana dok je bio džunup. Imam Buharija kaže, Ibn Abbas kaže, nije vidio smetje u tome da džunup uči Kur'an. Pa nije, znači vidimo ashabi sa razišta. Ibn Abbas na jednoj strani, imamo na drugoj strani Omera, Džabira. Razilaženje među ashabima. Dok postoji to razilaženje među ashabima, znači razilaženje je odmah vezano za krug ehlu sunneta wal džamata i nije problematično da čovjek odabere jedno mišljenje, da poziva ka tom mišljenju, nije problematično da čovjek kaže da je to zabranjeno. Neko od učenjaka ili imama ili daja kaže da je zabranjeno, da se ne smije učiti u tom stanju. Nije, to sve ulazi u krug dozvoljenih razilaženja i tu čovjek treba biti širokogrudan. Ima pravo da poziva svom mišljenju, međutim, uvijek treba imati znači na umu da je to mišljenje koje je odabrao i koje isto tako moguće da je pogrešno. Moguće da je pogrešno jer odabir mišljenja je podložan grešci. I u vjeri ne može pogriješiti samo poslanik. Jer ako desi se nekakav propust ili nešto, to objava popravi. U protivnom, rad svih ljudi i njihova mišljenja su, neka su ispravna, neka su pogrešna. Pa ako su mogli najviše imami ummeta, naš selef mogli pogriješiti, šta je onda sa onima koji su došli ali nakon njih? Tako da nema smetje, znači da osoba koja je džunup, da prouče nešto iz Kur'ana. Neki su učenjaci kaže može ajet, može dva, više, manje. Razilaženje je znači, među učenjacima. Onaj ko bi ostavio, ko bi izbjegavao i ne bi u tom slučaju učio Kur'an, on je postupio po mišljenju nekih ashaba i po mišljenju većine učenjaka. Onaj ko bi učio u tom stanju Kur'an, on je postupio po mišljenju Ibn Abbasa, nekih učenjaka iz generacije Tabina i nekih učenjaka koji su došli nakon njih. Znači, postoje znači, zabrane se zasnivaju na riječima ashaba. Zabrane se najjače zasnivaju na riječima ashaba, a kažemo među ashabima samima postoji razilaženje u vezi s tim. Pa ko želi izbjegavati, iz predostrožnosti ima pravo na to, međutim, da bi kazali da je to zabranjeno, za takvu zabranu bi nam trebao ipak nešto jači dokaz. Morali bi znači jači argumente da je jeli učenje Kur'ana u tom stanju zabranjeno. Jer kako smo prethodno kazali, osnova je da je dozvoljeno učenje Kur'ana u svim situacijama. Pa kada dođe zabrana da se na određenom mjestu ne može i ne smije učiti Kur'an u određenoj situaciji i tako dalje, onda je to izuzeto iz tog općeg pravila. A ovdje kažemo, izuzimamo iz opće dozvole, izuzeli bi to riječima ashaba, a među samim ashabima postoji razilaženje. Pa bi tako dokazivanje, znači te zabrane bilo teško i bilo bi neprihvatljivo.